i u vreme korone arhiv je uspevao da radi, naročito sa korisnicima i sa istraživačima, jeste u nekoj smanjenom obimu i na vrlo oprezniji način, ali smo to uspevali, tako da i danas radimo, po meni, na zadovoljavajućem nivou smo. Ne dozvoljavamo korisnicima da čekaju dugo, istraživače pokušavamo da uslužimo koliko smo u mogućnosti, gledamo da budu po jedan na dan, tako da mislim da uspevamo sa ovim da se borimo. Ono što arhiv kao arhiv očekuje u narednom periodu, to je implementacija zakona o arhivskoj građi i o arhivistici koji je donesen prošle godine, ali od februara mjeseca naredne godine stupa na snagu, tako da mi moramo izvršiti sve pripreme za njegovu implementaciju. U arhivu Srbije se uveliko pišu uputstva i programi kako, za naš dalji rad. Mi smo imali ta uputstva, ali su ona stara već 40, čak i 50 godina, tako da već nisu praktično primenljiva, tako da ovaj zakon sada donosi i ta nove sisteme kako će arhivi u Srbiji uopšte raditi. I ono što je možda najbitnije u svemu tome, da arhiv Srbije postaje državni arhiv, svi ostali su javni arhivi i arhiv Srbije dobija matičnost nad svim ostalim arhivima, tako da imamo pomoć, ali imat ćemo i stručnu kontrolu, što sad, znači, arhive više ne stavlja u izolovane sisteme, pa je svaki arhiv radio po sobstvenom nahođenju kako je smatrao da treba. Ovo će biti jedno ujednačavanje rada, a na sve to se povezuje i umrežavanje u sistemu ARHIS, koji podrazumeva da svakodnevni rad u arhivu, da li bio u službi sređivanja ili u službi depoa, da bude ubačen u toj mreži, tako da će iz Arhiva Srbije pratiti naš rad, šta mi radimo svakodnevno, na kojim fondovima, na kojim dokumentima smo radili. Ta dokumenta biće ubacivana u taj sistem ARHIS, što će nakon konačne obrade celog fonda, recimo, ili cele police u depou biti dostupno istraživačima i građanstvu. I to je jako bitno iz jednog najosnovnijeg razloga, a to je da dokumenti sada imamo na internetu izolovani, niti znamo gde su pripadali, niti ko ih je stvarao, i uzimamo zdravo za gotovo ono što piše u tom dokumentu. I zato se falsifikuje i istorija i saznanje i sve ostalo. E, ovo će dakle omogućiti da se tačno zna dokument, ko je stvaralac tog dokumenta, pod kojim uslovima je taj dokument stvoren, gde on zaista pripada, u kom kontekstu, tako da će istoričari i svi drugi koji korisnici arhivske građe imati celokupnu sliku, i to već suzbija tu lažljivost u istraživanju i u interpretaciji događaja koji su se ranije dešavali. Tako da su to osnovni zadaci koji ćemo mi u narednoj godini zaista imati veoma obimno, morat ćemo time se bavimo, a evo recimo u najbližoj budućnosti jeste da od 7. do 9. oktobra imamo naučni arhivistički skup u Nišu, koji će okupiti arhiviste ne samo iz Srbije, već i iz okruženja, iz Bosne, Hrvatske, Bugarske, Rumunije, Mađarske. Tako da ćemo imati dvodnevno savjetovanje. Mi iz našeg arhiva, dakle, kolega Ratomir Kostić i ja, također ćemo učestvovati. Ja imam jedan autorski rad u tome, o upotrebi arhivske građe u naučnom istraživanju, tako da se nadam da ćemo i to uspešno predstaviti, naš arhiv, i da na onom mestu koje mi jesmo, ali trudit ćemo se i da budemo što bolji.